Kancelarija Sjevernoatlantskog okruga za inicijativu državnog sekretara gospodina Ivana Bošnjaka i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu održat će savjetovanje gdje će biti prisutni predstavnici ministarstva, bit će eksperti iz USAID-a projekta za bolje uslove poslovanja i Kancelarija Sjevernoatlantskog okruga zajedno sa načelnicima okruga sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine uz prisustvo referentnih i kvalifikovanih lista svih institucija koji su u službi neke vrste službi državnog organa i inspekcijskih poslova. Suština današnjeg savjetovanja je da se upoznamo o primjenama novog zakona o inspekcijskom nadzoru, gdje pojedine odredbe stupaju na snagu 29. jula i gdje ćemo mi u koordinaciji sa ministarstvom i sa inspekcijskim organima nastaviti da koordinišemo sprovođenje dodatnih nadzora, obzirom da je ovdje novina, ključna novina to da fizička lica koja nisu registrovala djelatnost, da će biti tretirana kao i da su registrovali djelatnost i da će morati da se prilagode novi zakonski rješenje. Jedina moja suštinska poruka je da upravo kroz priču, znači zakon o inspekcijskom nadzoru kao deo reforme javne uprave, zapravo država Srbije, Vlada Republike Srbije govori o kom sistemu vrijednosti srpsko društvo treba da razmišlja i u kom pravcu srpsko društvo treba da se razvija. I ovaj jedan zakon je zapravo podrška svim preduzetnicima, poslodavcima, privrednicima koji redovno rade i koji u nestabilnim uslovima poslovanja država pokušava da ih zaštiti od nelojalne USAID projekat za bolje uslove poslovanja je počeo sa radom 2011. godine. Od samog svog početka je podržao reformu inspekcijskog nadzora. Dakle, u okviru projekta izrađeno veliki broj analiza i studija i održan je veliki broj okruglih stolova. Saradnja je uspostavljena sa inspekcijama, sa privrednim komorama i drugim privrednim asocijacijama i samim privrednim subjektima, kako bi se došlo do najboljih rješenja u samom zakonu i kasnije u primjeni zakona. Taj proces je trajao nekoliko godina i dakle, uključuje sve zainteresovane strane i na kraju 2015. godine u aprilu smo dobili novi zakon koji je usklađen sa savremenim rješenjima kako međunarodne, dobre međunarodne prakse, evropske prakse i savremenim inspekcijskim standardima, tako i odgovara našem sistemu i našem i pravnom i društvenom sistemu. U pripremi zakona su učestvovali međunarodni stručnjaci, ali i domaći stručnjaci, tako da smatramo smo dobili jedan kvalitetan zakon. Same novine zakona se ogledaju prije svega u režimu pod koji potpadaju neregistrovani subjekti, dakle subjekti koji neregistrovano obavljaju djelatnost, dakle se zahtjeva registracija ili dozvola ili odobrenje. Također u jednom uspostavljenom sistemskoj koordinaciji inspekcija, kao i saradnji inspekcija sa drugim organima i drugim subjektima, u značaju i stavljanju naglaska na pretežno na preventivno delovanje i u pogledu procjene rizika, jer sam inspekcijski nadzor je zasnovan na riziku, odnosno na procjeni rizika. To su neke ključne novine koje će danas biti detaljnije predstavljene. Također, jedna od bitnih stvari je uspostavljanje i unapređenje profesionalnih i etičkih standarda samih inspektora kako bi se inspekcijski rad kvalitetnije obavljao. USAID projekat za bolje uslove poslovanja je podigao veliku ulogu u pripremi zakona i podržao je ministarstvo i vladu, ili skupštinu u donošenju ovog zakona, a to je nastavljamo da činimo i sada u tokom primjene zakona. To se ogleda kako kroz ove prezentacije i savjetovanja, tako i kroz pripremu smjernica, pripremu uputstava, pripremu vodiča, kako bi se i inspektori i privrednici i druga javnost upoznali sa novim rješenjima zakona, jer praktično ako se to informisanje dobro uradi, to već učinjeno je pola posla, a također ćemo pomoći i uspostavljanje koordinacijne komisije i niz drugih aktivnosti kao što je saradnja sa drugim donatorskim organizacijama kako bi se stvorili svi uslovi da ovaj zakon bude pravilno primijenjen. Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu je upravo sa svojim partnerima iz međunarodne organizacije USAID odlučio da se nizom aktivnosti posle donošenja zakona o inspekcijskom nadzoru približi, tako reći, i privrednicima u pojedinim regionima Srbije, ali i državnim organima koji će biti zaduženi da ovaj zakon sprovedu. Prethodna zakonska rješenja koja su obuhvatala
inspekcijski nadzor su vremenom postala zastarjela, bilo je potrebno da se ovaj zakon donese, a upravo proces, četvorogodišnji proces usaglašavanja mišljenja i učešće svih zainteresovanih strana govori o uspehu koji očekujemo u daljoj primjeni, odnosno donošenju prvo podzakonskih akata, a kasnije u samoj primjeni zakona. Bilo je neophodno da država doživi određene promjene, da promjene poslovanja kako malih, tako i velikih privrednih subjekata budu rasterećene kako procedura, tako i suvišnih i često ponovljenih inspekcijskih nadzora različitih službi. Mi očekujemo da kroz rad koordinacione komisije zajedničkim usaglašavanjem postupanja na terenu različitih inspekcija dođemo do jednog povoljnijeg uslova za poslovanje i naravno da ono lice koje država isporučuje ka svojim privrednicima, poslovnim ljudima kroz inspekcijski rad bude svakako unapređeno. Mi ćemo u daljem radu se truditi da inspekcije u zavisnosti od naravno ministarstva po čijim se nadzorom nalaze, prođu određene obuke vezane za komunikaciju, za pristup elektronskim podacima, za zajedničku koordinaciju. Očekujemo također da nam naši međunarodni donatori pomognu da osavremenimo i opremimo ih daleko bolje kako to sada 21. vek i elektronsko poslovanje zahtevaju i čini nam se da smo ovim zakonom i njegovom punom primjenom u narednom periodu zaista Srbiju svrstali u značajan red zemalja sa povoljnim privrednim okruženjem. A to je ono što ova vlada je stavila kao svoj prvi prioritet, da se uslovi poslovanja unaprede i da građani i privreda od države imaju jednog pravog partnera gdje ćemo zaista ići ka ekonomskom napretku. Koja će biti konkretna uloga koordinacionog tela i ko će ga činiti? Kako? Koordinacija komisija je predviđena u skladu sa zakonom, znači činit će ga predstavnici različitih ministarstava, najodgovorniji ljudi zaduženi za inspekcijske poslove, a suština koordinacione komisije je da se upravo koordinira rad kroz analizu rizika, da se kako u prethodnom periodu bila često praksa, pojedini subjekti stalno izlažu u različitim vrstama inspekcijskog nadzora i traže se vrlo visoki uslovi, dok drugi koji ili nisu bili prijavljeni ili su imali mogućnost da izbjegnu inspekcijski nadzor budu svakako dovoljno puta posjećeni i naravno ukoliko jedna inspekcija primeti određeno nepostupanje u skladu sa zakonom, dužna je da komunicira sa drugom inspekcijom, odnosno neće se više dešavati ova situacija, mi za ovo nismo nadležni i nećemo ni da primećujemo. Znači upravo će se kroz rad koordinacije komisije obratiti pažnje na to da se zajednički nastupa na inspekcijskom radu. Znači, u najširem smislu reči, svi oni privredni subjekti koji bilo da se bave proizvodnjom hrane, prometom, bilo kojih drugih materija, opasnih materija, svega onog drugo što se na tržištu može naći, što se zadovoljava kako naše potrebe domaćinstvu, tako i privrede, mora se raditi koordinirano i standardizovano. Znači, nemoguće je da jedna pravila važe u Subotici, nešto sasvim drugo u Kikindi. Ne, trudit ćemo se zaista da kroz rad koordinacione komisije na republičkom nivou, a zatim i sprovođenje te prakse na nivou upravnih okruga imamo praktično ujednačen inspekcijski nadzor kako u različitim delovima države, tako i kod različitih inspekcija.